6 puta 8. 56. 8 puta 6. Isto. To, care. Koliko je 9 puta 4? 27. 4 puta 9? 27. Ne dao se prevariti. Jel? Ne dao se prevariti. Koliko je 9 puta 7? 64. A 7 puta 9? Isto, 64. Bravo, mačko. Daj mi reci koliko je 2 puta 4? 8. A 8 puta 9? 8 puta 9. Ja. 73. A 9 puta 6? 54. A 6 puta 8? 58. 2 puta 6? 12. A 12 puta 4? 60. 80. 80. 12 puta 4? Ja. Kako je rebo kandila? Pa lijepo. Kako? Ako je 2 puta 4, 8. 12 puta 4, 80. Bravo. Bravo, kume, legenda. Ajde ti se mene reci koliko je 9 puta 9? 81. Bravo. A koliko je 13 puta 7? 101. A 18 puta 2? Aj, nemoj, to je teško je bilo. Čekaj. 36. Koliko je 5 puta 7? 5 puta 7. 5 puta 8? Čekaj. A 8 puta 5? Isto. Koliko? 44. 8 puta 5? Isuga. 44. Bravo, mačko! Bravo! Jesi učio? Pa malo, ali nije ništa kako ja trebam da znam. Čoče, ja na popravku sam bio iz studiju. Ja sam Đorđa, to je skume za 5. Koja rijeka teče ispod Savskog mosta? Sava. Kako je ovo? Pa lijepo. Kako? Ispod Savskog mosta. Bosna. Koja? Bosna. A mora se malo pokrutiti, ja baš glupost. A koja rijeka teče ispod Rinskog mosta? Pod Rina. Ispod Rinskog mosta. Morava. Znao, care, to nisam znao. Šta si imao istoriju? A? Šta si imao istoriju? Dvojku. Dvojku. Pa normalno, čovjek. Bila na popravku. Ja sam za 5 dana naučio što neki moraju da čitav god. Šta si učio? Išao popravni iz istorije. A šta si učio iz istorije? Sad ja tebe pitao jedno pitanje.